Slavko Ćuruvija fondacija predstavlja O čemu Srbija ćuti? Deponija u Bečeju u kritičnom je stanju. U upotrebi je preko 30 godina. Procenjuje se da se na njoj nalazi preko 80.000 tona otpada, a ni dan danas ne zadovoljava ni jedan ekološki standard. Nehigijenska deponija, potencijalni ekološki i epidemiološki rizik, za koji je država još 2006. Uradila projekat sanacije, tema je kojom su se bavili Slobodan Malešević i Tijana Janković, novinari Aktiv Radija. Deponija u Bečeju nalazi se u južnom delu grada, u naselju Botra, po kojem i nosi ime. Prostire se na oko 7 hektara i godišnje se na nju odloži oko 56 metara kubnih komunalnog otpada, ali i raznoraznog smeća. Najbliži stambeni objekti su od ove deponije udaljeni oko 320 metara. Kanal Dunav-Tisa-Dunav je na oko 800, a reka Tisa na oko 1200 metara. Kompleks nije infrastrukturno adekvatno opremljen, zaštita životne sredine nije obezbeđena, to jest deponija u Botri je neuslovna prema svim parametrima zakonskih rešenja. Još 2006. godine urađen je projekat sanacije, zatvaranja i rekultivacije deponije, a tek 2011. tadašnji fond za zaštitu životne sredine odobrio je oko 23 miliona dinara za tu svrhu, što nije bio ceo iznos projekta, potvrdio je za naš radio Marko Đapić, diplomirani inženjer šumarstva, jedan od tvoraca lokalnog plana upravljanja otpadom opštine Bečej, koji je urađen u mandatu prethodne lokalne vlasti. Reći da je opština Bečej dobila 55% vrednosti sanacije remedijacije po projektu iz 2006. godine, koji iznosi 46 miliona i nešto. E, sad je problem u tome što je rađena je, da kažem, ajde, revizija projekta, ali u kom smislu? U smislu cene koštanja radova. Jer ti radovi i materijal su jel, koštali 2006. godine, su koštali 46 miliona i nešto, a 2012. kada smo uradili taj to jedna subotička firma je jednostavno dala predračun koliko bi to koštalo i ona je u dve neke varijante to napravila. Jedna varijanta je bila 84 miliona, jedna je bila 96. S tim, da je moje lično mišljenje, tek tender koji bismo mi raspisali bi nam dao koliko je stvarna cena. Mislim da je 84 miliona previše, a da 46 miliona ima šanse bi tako malo bilo. Tokom pripreme tenderske dokumentacije, prethodna vlast u Bečeju je naišla na problem nerešenih imovinsko-pravnih odnosa, čije rešavanje je odnelo 2011. godinu. Naime, od 7 parcela kojima se prostire deponija u Botri, samo dve su bile u opštinskom vlasništvu. Gordijev čvor je razvezan, ali su došli izbori i promena vlasti. Sve vreme od avgusta 2012. je trajala borba da sredstva koje je uplatio Fond za zaštitu životne sredine, koji više ne postoji, ostanu u lokalnom budžetu. Resorno ministarstvo je tražilo novac nazad sa zateznom kamatom. Na kraju je ta borba uspešno završena u korist Bečejaca i kako sada stvari stoje, deponija u Botri će biti sanirana i zatvorena u periodu od 4 godine. Prošle godine je Beogradski institut Kirilo Savić uradio projekat sanacije, zatvaranja i remedijacije deponija Botra, vredan 64 miliona dinara. Na poslednjoj sednici Skupštine opštine Bečej usvojen je rebalans budžeta i predstavljene su investicije u najvećoj potiskoj opštini, među kojima se našla i sanacija deponije. Novac koji nedostaje za prvu fazu od oko 41 milion dinara biće nadomešten iz kredita koji će podići opština, ako na to saglasnost da Ministarstvo financija, potvrdio je Vuk Radojević, predsednik opštine Bečej. Uradit ćemo ono što mnogi pre nas nisu uspeli da učine. U skladu sa pozitivnom zakonskom procedurom rešićemo se ekološke bombe u našoj opštini. Mi koji smo na čelu opštine, a što su zapravo odbornici Skupštine opštine Bečej podržali i za to glasali, jeste činjenica da usvojenim rebalansom budžeta za 2014. godinu jesu predviđena kreditna zaduženja, a jedan deo tih kreditnih zaduženja jeste namenjen za sanaciju deponije Botra. Dakle, osim toga što smo se gotovo godinu i po dana intenzivno borili i nastojali da zadržimo i obezbedimo sredstvo u visini od oko 23 miliona dinara od Republičkog ministarstva
zaštite životne sredine. Sa druge strane, učinit ćemo sve što je u našoj moći. Dakle, kao što sam činio sve kada je u pitanju da se ova sredstva obezbede za sanaciju deponije Botra, isto tako ću učiniti sve kako bismo dobili saglasnost Ministarstva financija za realizaciju ovog kreditnog zaduženja. Dakle, kako bismo u potpunosti mogli da zaokružimo ovaj, za nas, verujem, veoma značajan projekat, a to je u pitanju sanacija deponije Botra. Ostaje još da se opština Bečej priključi regionalnoj deponiji u Kikindi, izgradi transfer stanicu ili da iskoristi mogućnost saradnje sa opštinom Novi Bečej i sa nekom stranom firmom izgrade spalionicu na teritoriji jedne od opština. Iako je deponija u Botri neuslovna i na nju se odlaže sve i svašta, isto tako se sa nje i odnosi sve i svašta. Lokalna ekološka udruženja su pasivna. U poslednjih nekoliko godina nije bilo nikakvih protesta zbog stanja na deponiji. Jedino su sprovodili akcije među decom i mladima o značaju očuvanja životne sredine i reciklaže. Niko se nije osvrnuo na potencijalne opasnosti za zdravlje ljudi koje vreba iz ove deponije, pogotovo što je na nju do 2011. godine odlagani medicinski otpad Doma zdravlja u Bečeju. Te godine je pre svih dr. Siniša Šijačić, direktor Bečejskog doma zdravlja, uvideo opasnost ovakvog ponašanja i rešio da to promeni. Sopstvenim sredstvima smo napravili javnu nabavku. Na javnoj nabavci je dobila jedna firma i oni od onda, znači onda smo pravili, to ima od momenta odlaganja, da li infektivnog materijala tipa zavojnog materijala i gaze ili igara koji idu u specijalne male posudice, pa do kanti specijalni koji su žuteni su iste kao ove, znači ima sa posebnim oznakama, firma mora da je licencirana, znači sve smo pretpostavke uzeli i mi praktično odlažemo u svim objektima, odlažemo u posebne specijalne posude. Tim što iz ovih manjih sela donosimo ovde u centralno, tu imamo jednu prostoriju koja je predviđena za medicinski otpad, baš zato napravljena, a oni kupe iz Bečeja, onda dolazi njihovo vozilo opet specijalno predviđeno za to, kupe taj materijal, to naravno idu i kesi, sve te kante i kako ide, ovo, iz Petrovog sela Gradište iz Bečeja, to oni skupljaju. I nose, tu ima posebna procedura, znači on mora se dezinfikuje taj materijal pa se spaljuje i tako dalje, to je njihovo sve, oni su licencirani, oni rade po svim pravilima zakonskim i uopšte ekološki bilans, kako god bi bila ta pravila. Na pitanje da li porast učestalosti bolesti lokalnog stanovništva ima veze sa uticajem deponije u Botri na okolinu, dr. Šijačić je rekao da na tu temu nije rađena studija, ali da prema statistici Doma zdravlja nema indikatora da kod stanovništva koje živi u ovom kraju Bečeja postoji porast oboljevanja od kancerogenih ili infektivnih bolesti. I u Institutu za javno zdravlje Vojvodine su potvrdili da nije rađena studija na tu temu. Prilog koji ste čuli realizovan je uz podršku Balkanskog fonda za demokratiju, projekta Nemačkog Maršalovog fonda Sjedinjenih Američkih Država.